Odabir drveta, sušenje, brušenje, glancanje, rezbarenje, sve je ovo dio procesa pravljenja jednog saza. Volja i vrijeme, ono je bez čega nema kvalitetnog instrumenta. Pa većinom koristim trešnju, dud, javor, ora, još ima, ali to su ta 3-4 vrste otprilike da su najbolje. Ja lično radim od trešnje. Kad je sve spremno, treba nam otprilike jedno mjesec dana, nema u ovom poslu, nema žurbe. Može se ono, 20-15 može, ali ne žuri se u ovom poslu kad je sve spremno, da bi dobio dobar instrument. Već 40 godina Enes pravi sazove. Kaže da ne postoji zemlja u Europi gdje nema nekog njegovog saza. Cijene se kreću od 300 pa do nekoliko hiljada konvertibilnih maraka. I vrijedi, ako je dobar saz, i vrijedi. Vrijedi truda, vrijedi posao. Nema mašine, znači ručni rad. U Turskoj imaju serijski, šabloni imaju. Mi inače u Bosni pravimo bosansko-hercegovačke sazove. Rođo Bosno, kroz gradove. Osim što je majstor za pravljenje ovog instrumenta, Enes je i vrstan sazlija. Član je udruženja sazlija Avdo Vrabac. Uz saz i sa sazom obišao je, kaže, pola svijeta. Jedna stara uspomena osjećaje moje dira. To je terapija, lijek. Prošao sam svirajući od Turske, Sandžak, sav krajina, sve. Mislim, onaj ko mora se to doživjeti, ko voli ovo, ko hoće da nauči, nije teško, ali kroz sviranje i pjesmu, svirka, sevda, i ja o sevdalinci ne treba više pričat, kad kajem sevdalinka u saz, sve je rečeno. Imamović dodaje da je cilj da zajedno sa prijateljima iz udruženja sazlija nastavi tradiciju sviranja saza u Bosni i Hercegovini dugo više od 500 godina.